jedna zanimljiva priča sa terena, odnosno jedna od mnogih zanimljivih priča sa terena. Ono što mi uvek volimo da ispratimo, pogotovo kada je naš grad u pitanju mise, danas nalazimo u selu Bujačić gde se uh, nalazi uh, Anini, odnosno gde su Anini pansioni za pse. Ono što je vrlo zabavno i što je meni iskreno i drago, jeste što, će moja, što je moja sagovornica, jedna mala Lepa, slatka devojčica koja voli pse i koja će, kako mi je otkrila, postati veterinar. A cela ova ideja vezano za pansione zapravo bila je njena i ono što raduje sve nas jeste da su je njeni roditelji podržali evo vraćamo se ponovo u program i naravno našu pismenu rubriku Đurić Bošković šta si reko e, nastavljamo i danas isto ono što smo e, imali priliku e, da naučimo i vidimo juče dakle moć interpunkcije i koliko je zarez ili tačka koliko su važni u rečenici evo da vidimo šta nam je šta prvo šta ćemo danas hajde da jedemo dete, dete hajde da jedemo dete. Ovo baš može biti pogračno shvaćeno. Ovo baba uvek kaže, hajde da jedemo dete, drago. <laughs> Marija nije dobro, Marija nije dobro. Dakle, ista stvar, kako si mala i kako si mala. Dakle, ovo je obaveštenje, kako si mala, neko nekog obaveštava, a ovo je recimo kad pitamo neko kako si mala. Idemo dalje. Ili kako si mala, da je mala, da je niska. Da. Ne mogu više, Ne mogu više. Prva rečenica odnosi se na to kada se na primjer umorimo i ne možemo nešto više da radimo, a druga se odnosi na to da možemo da radimo više. Ne znam i ne znam. Ne znam, znači ne znam to da uradim i ne znam, znači kad nešto ne znamo. Ne volim te i sljedeća rečenica ne volim te. Dakle Prva se odnosi na to da vas neko ne voli, a druga da vas voli. Tako da, evo ovdje ste sad vidjeli kako jedna tačkica može da promeni značenje, tačkica, zarez, kako god hoćete, promeni značenje celokupne rečenice. Kao što sam već i rekla, tako je kako je, srpski jezik je jako bogat i kažu stranci jako težak. Što je najgore, savladaju ga nekad i pre stranci, a ne mi. Ne mi. Tako da je to malo sramotno, ali bože može da se radi. Idemo sada na gosta. Ana, kako si došla na ideju da se, da se otvore pansioni za pse? A, pa ja sam pre volila pse, mislim još uvek volim, pa sam došla na ideju da mi čuvamo pse to i da ih kod nas držimo i to. Mislila sam ili odgaivačnicu ili tako nešto. Pa smo se onda svi dogovarali da otvarimo Anine apartmane za pse. I odakle sama ta ideja? Kako, je tebi, kako ti je palo na pamet da dođeš do toga? A znamo svi da u Valjavu uh, pansioni za pse nemaju. To je opet i originalno, i jedinstveno, i drugačije. Pa ne znam, jednostavno, valim pse pa mi je to palo na ideju jer većina ljudi kada ostavlja negde pse i nema gde baš da ostavi, tako da... To mi je palo na ideju jedino. I, na primjer, sad ja hoću da idem na more i treba da ostavim svog psa kod tebe. Šta, šta sve to podrazumeva? Šta, gde, gde će onda boravi, šta će da jede, hrana, sve nam to ispriča i to nas zanima. Pa, eh, on boravi u, u apartmanima, dole su boksevi, ima sedam bokseva. Em, naša je hrana i imamo našeg veterinara, Ana Vec, koji... Ako se nešto desi psu, mi njega vodimo kod nje. Dakle, psi su, možemo slobodno reći, i o, tu su, znači ne mora, nema potrebe da se brinemo o njima. Da. Ukoliko im se nešto desi, znači Ana je tu. E, ti si meni malo prepomenula da postoji određeni ugovor koji se potpisuje, je li tako? Da, na tom ugovoru e, je matični broj, je broj telefona, <gled> potpis vlasnika, tu mora da vlasnik potpiše da li je on očišćen od buva i krpelja, od parazita, od tih raznih bolesti. I, I naše dvorište isto očišćeno od tih parazita i toga. Svega da ne bi u slučaju ako nije pas očišćen da se ne bi prenelo od njega. I u, u nekom slučaju da ne bi se prenelo i na nekog drugog psa, jel tako? Da. I u tom uh, ugovoru ima i broj čipa i sve to što je potrebno da za psa. I koliko uh, ovi pansioni ovdje su otvoreni već? Pa ja mislim da je godinu dana, ja mislim. Tako je, godinu. I jesu dolazili vlastici pasa od početka ili je možda trebalo da prođe neko vreme da se to čuje pa da oni dođu kod vas? I kakve su bile njihove reakcije? Šta kažu? Pa prošlo je možda onako 10-15 dana od kada smo otvorili i onda nam je prvi pas došao čau čau i on ovako nikog nije voleo od ljudi i onda nas je zavoleo i tako ljudi su se baš obradovali kada je nekog ono uspio da ono da ne laje na njega, da, da. Jesi bila srećna kada su doveli prvog psa? Da, mnogo. E, koliko sad pasa ima na dnevnom nivou ovde kod vas od prilike? Pa možda dva, tri, tako, onako dnevno, a neka bude i samo jedan ili tako. Jel dovode, na primjer, vlasnici da ostave na dan, dva, tri ili ako neko ode na odmor u, slu u tom slučaju da je ostanu i 10-15 dana? Da, budu i duže, budu i tako, budu i više od ono, možda neki budu i mjesec dana i tako i manje i to. I šta sve podrazumeva njegov boravak ovde kod vas? Ti si malo pre meni rekla da oni imaju svoje pansione, obezbeđena im je hrana. Oni mogu i da se igraju sa drugim psima, je tako? Da, ako žele da se igraju, ako ne, ako su agresivni, onda ih puštamo odvojno u ovaj ograđeni deo i imaju svoje jastučiće. Ako žele ti vlasnici, oni ponesu jastučiće od kuće, ako baš pas voli njegove jastuče ali mi imamo naše jasničiće i naše igračke i činice i sve to. Jel odvajate veće pse od manjih? Jel budu odvojeni? Pa budu odvojeni a ono, ako se ne napadaju, ali ako, ako se napadaju, ako se ne napadaju onda mogu da budu zajedno. Jel ti provodiš vreme sa njima, jel se igrate? Da. Kad ih pustimo mi tu se igramo i to dok oni obave sve njihovo što treba i onda tu budu točkaraju pola sata i više. I onda ih zatvoramo tu, da ne bi, odato što mogu da izađu neki psi odatle. E, šta se dešava sa apartmanima kada je zima? Pa imamo e, klimu koja ih hladi i greje. I kada je, na primjer, na polju baš toplo, mi upalimo tu klimu koja hladi i izlači neprijatan miris koji je unutra od pasa. A kada je zima, mi upalimo to grejanje na klimu i onda to greje i baš bude toplo, ono, lepo za pse. Je više vlasnici ostavljaju pse u zimskom ili u letnjem periodu? Pa nekako više u letnjem, zato što idu na ono, letovanje i to, a zim i manje više onako. A, ti si meni malo pre rekla da želiš da budeš veterinar, je tako? Da, da. A, kako, si, kako znaš već tako mala da, šta, će, šta će biti tvoj životni poziv? Pa ne znam, mnogo volim životinje i to, pa ne znam, Nis, ne znam ja to kao, nisam više doktora ili tako nešto, više sam za tako životinje i to. Da pomažeš? Da. E, ovdje e, kod vas u pansionu postoji jedan pas koji se zove Šapica. Da. I hoćemo li da ispričamo našim gledaocima priču o Šapici? Samo šapica nam se negde sakrila, ljudi, izgleda negde u hladići, je tamo, vidjet ćemo je posle. Šta je specifično i po čemu je šapica drugačija i uopšte posebna ovdje? Ona je ovdje svaki dan, jel' tako? Da, ona je kod nas zašla u januaru, nju je dovela jedna žena Lola, ona je kad je bila štene... Ona, njoj je voz pregadje šapicu i nema pola šapice, a ona je inače rođena u hidroelektrani. I tamo kada je bila e, skotna, tamo, se, tamo su se štenci zaladili u stomaku, da što je bilo mnogo zima i ta Lola je nju spasla. I onda k, e, štenci su izvadili, pa posle je ona dobila sepsu pa su je lečili i doveli je kod nas na smještaj jer nema joj gde, ona ima mnogo pasa kod sebe i sada ona je tu kod nas već od januara i ta Lola se razboljela i onda je šapica sada kod nas ostala dok je ne nađemo dom i sve, sve Lolane drugarice su pomogle Loli da je nađemo smeštaj, ali se još uvijek niko ne javlja. Aha, dakle, mi ćemo šapicu snimiti poslije, vidjet ćete kako je to jedan lep, dobar i umiljat pas i naravno ako neko, bude hteo da nju primi u smeštaj, naravno da bude odgovoran vlasnik, odnosno udomitelj, svakako je Ana raspoložena da šapicu pokloni, Jel' tako Ana? Da, da, bi da je poklonim jer ona je mnogo dobar pas i jeste za kuću i za napolje, ali ona vola da bude i unutra nekako kada je pustimo, ona sama izlazi i ulazi, navikla, je, navikla se već, ali više vola nekako da bude unutra jer unutra uživa i to. Ima tamo, tamo je hladnije nego na polju kad je ovako vrućina. A, reci mi, a, to je naravno human ide ove priče, dakle a, ovde ne, ne dovode se samo psi vlasnički koji će provesti ovde vreme, a, nego i već se bavite i tim nekim humanim delom. A, šapica je primer toga, ali takođe dole ona dva mala pas, da. psića. Da, ja sam njih našla u šumi, kada sam išla s sa mojim drugaricom, ja sam njih našla i ja sam pozvala majku, rekla pošto ono, u šumi nema kuće, nema dvorešta, nema ništa, samo onako šuma i one stoji ispod drveća. I moja drugarica i ja smo njih uzele, ja sam i majka je njih primila, pošto smo bili baš mali, bili smo mnogo manji nego sada. I onda smo mi njih očistili od parazita, od buva, od krpelja i tako i sada su tu kod nas. Jednom smo već našli smeštaj, a drugom ćemo naći. Nismo još. Evo, Anči je nas sada dovela ovde u njene, u apartmančiće za pse, je li tako? Da. E, ovde oni spavaju i odavde jedu a ima i psi koji preskaču ove kaveze, onda moramo da ih preklopimo nečim kako u slučaju ako je pas on da ne napadne nekog drugog psa i to i da se ne povredi preskakovići ovu ogradu. I evo ovdje mi možemo da primetimo da je zaista lepo i da je čisto. E, da. pa prosto ljudi, ja bih vam rekla da bi smo i mi ovdje mogli da spavamo koliko je lepo i uredno. Ima i klima, imamo jastučiće. Vjeto, ovdje zaista uh, svi oni koji budu želeli da dovedu svoje pse u apartmane, zaista verujte da možete da ostavite psa i da apsolutno ne brinete. Tu je Anči da brine o njima, da ih hrani, da ih uh, da im daje vodicu, da se igra sa njima polju, a naravno igraće se i sa drugim psima. A, ovo je meksana, je L tako? Da. I to je pas koga su, čiji su vlasnici iz Austrije, je tako? Da. I koliko je on već ovdje kod tebe? A, on je juče došao kod nas. Juče? Da. O, oni su mnogo vezani za njega, pa su doneli i njegovu jastuče, i njegovu hranu, i sve. I, i čak je žena i plakala kad ga ostavljala to što je bilo žao. Ali ne znam zašto je plakala kada je isto i kod nas i kao kod kuće njegove. I kad njegove. ona u stvari nema pojma kako se ti lepo ovako sa njim igraš i malo pre inače Meks došao i šetnje, on nije bio tu kada smo mi stigli. Da. Ali svakako njemu je ovdje zaista prelepo, to možemo da vidimo. Da. Znači od vlasnici kada dovedu svoje pse, oni uopšte ne moraju da razmišljaju o hrani, to sve imaju ovdje obezbeđeno, ali njegova vlasnica je htjela da on jede svoju hranu. Da. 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 I koliko će Max biti ovdje kod tebe? 5 uh, dana. Jesi javila ti vlasnici da ona uopšte ne mora da brine? Jesam. Uh, Jesi joj poslala neki snimak? Jesmo, poslali smo snimke kako je trčao, kako je trčao juče sa nama i bio je baš raspoložen. Anči, ovo su sada tvoji psi, jel' tako? Da, ovo su moji psi, ovo je Arč, ovo je Lola i ovo je Meda. To je njihova beba u stvari? Da, to reko? je njihova beba. Ja sam Arčija, on je stariji od nje, ja sam njega dobila za odličan uspeh kad sam bila mislim drugi ili treći razred. I A koji si sada razred, to nam nisi rekla? Peti. Dobro. Onda nama je bilo žao da njega gledamo stalno, pošto je bio usamljen, nama je bilo žao i onda smo mi uzeli njemu drugaricu, Lolu. On... A onda se između njih rodila ljubav. Da, oni su se zaljubili, onda su dobili jednu bebu slatku, mali meda, on u nedelju puni i tri meseca. Um, ono što je zanimljivo za Lolu i zašto ja, dragi gledaoci, sedim malo dalje od Lole, jeste da Lola ne voli ljude. Da, da. Ona voli samo svoje vlasnike i svoju bebu sada, je tako? Da, voli e, vlasnike i voli Čiču. <laughs> I šta si mi rekla malo pre, Lolu vodite na izložbu, je tako? Da, Lola u nedelju e, ide na izložbu, e, njoj smo već zakazali... Lola! Evo, ali ja se nisam uplašila. <laughs> e, Lola u nedelju ide na... E, u subatu ide na frizuru specijalnu, ne možda ima ovako, nego da bude specijalno lepa. I šta podrazumeva ta drugačija frizura? Pa da ovako bude lepši razdeljak, da bude ispravljena, da ne bude ovako, da kažem, učebana, isto da ovako i glava i brada i sve da je bude ovako lepo. Uh, ono što je još zanimljivo, a što bih ja volela da kažem, jeste uh, da ovaj gospodin ovde kod mene jeste tata od, od, od našeg kokosa, kog imate priliku da vidite pa skoro svaki dan kod nas u studiju. I zašto je kokos prelep? Pa evo imate priliku da vidite koliko je uh, njen tata prelep. Uh, kakva je ovo frizurica? Pa je li je... ovo standardna ta neka frizura koju oni imaju ili si ti prosto pustila da on ima tako dugu kosu, da tako kažemo? Pa, pa standardna je više onako dugačka da bude do poda, onako da bude mm -hmm. skroz, ali njoj još nije izrasla. Njega smo šišali jer on ne ide na izložbeni, nije baš izložbeni pas. A zbog pa... čega on nije izložbeni pas? Pa to što mu ovako dlaka siva i ovo mu mnogo plava tu i nije onako i to nije baš onako izložbeni pas. A šta podrazumeva, kakvu boju treba da ima izložbeni pas? Da bude u stvari takav kao Lola, jel da? Da, da bude ovako taman, ten i onako brown više ono mm -hmm. glava i to, a meda je mnogo više povuko na lolu. Da, to možemo i da vidimo. E, je li imaš želju da se i meda takmiči kada poraste, da ide na izložbe? Pa da, njega ćemo da prodamo, A vola bi da taj ko, ko me da bude i medan njegov izloženi pas ovako, a ne da bude na primjer kao ukrasan neke u kući ili samo da onako bude neki običan pas. Ja bih volila da on dobije neke trofeje i tako medalje i to. Kada si rekla sada da ne bude ukras u kući, ti si zaista za svoje godine jedna zrela devojčica. Kako je tvoje mišljenje baš o onim ljudima koji kupe pse samo da bi se slikali da budu psi njima tu tako malo zanimljivi i onda ih odbace. I kakav bi ti savjet dala takvim ljudima? Da li je to lepo, a znamo da nije? Nije lepo uopšte, zato što kuće isto živo biće kao i čovek. Što bi se rekla oboj su njihove cipele i vidi kako je njima. Zavalite neko i onda ga samo pustiš ga. To nije uopšte lepo. E, ja bih se, dragi gledaoci, Arninom, Rečenicom i odjavila iz ove priče. Ona je zaista rekla uh, sve onako kako jeste. Uh, nadam se da vam se dopala ova priča, a pogotovo uh, svi vi koji možda niste znali gde ćete da ostavite vaše pse kada krenete na odmor. Uh, sada sam zaista sigurna uh, da ste našli pravo mesto. Evo, dragi moji, vraćamo se ponovo u studio i to vraćamo se u moju omiljenu rubriku, a to je svakako vesti iz nesvesti ili ti zona sumraka ili ti treći oko i sve ono najgore što možete da nađete u domaćim medijima, a da nisu dnevna štampa. Čini mi se da smo što se tiče zone sumraka i trećeg oka realni, ali ko sam ja da tome sudim. Meni je ovde lepo da se razgalim, da se nasmijem šta su sve urednici i čitava ekipa zone spremna da, da nam Oni zapravo tebe žele da nasmeju. Da. Šta kaže? Krava Aha. jagoda prdnula i ubila psa od ciline udarca. Tragedija. Jagodini... Tragedija, jagodini Jagodin. gasovi su bili... Sprtonosni Aj. za psića. Da. Zbog problema sa probavom ispustila veliku količinu plina nakupljenog u crevima. U crevima gasovi. A vidi, ovo je drugi pupak, ovo je ova druga dimenzija, može se reći, zona sumraka. Aha, suborka. drugi pupak, eto, eto, to sam zaboravila. Evo, kaže, dolelo je povluk, ženi je iz stomaka iz izvadili blago cara Dušana. Prelepo. Šta sve nećemo mi pročitati, Bože? Eto, pušači su gluplji od lesbejki. Ekološki život zdraviji od uva. Istraživanje je sprovedeno nad Bačvanima dokazalo da su nepušači za čak 38% intelektualno pametniji od nepušača i lezveki koje po svojoj prirodi ne puše. Pa, ovo im je malo glupo. Ja mislim da je ovo isto drugi pupak. Ovo, ovo samo oni ne, mogu. Ne, ne, zona sumraka ne bi pala tako nisko. E, tako je, dragi moji, a sada da vidimo da li ćete vi u visine što se tiče dnevnog horoskopa. Evo dragi moji, vraćamo se u program ponovo i naravno naš Astro Svet, rubrika Smešni horoskop. Pa da vidimo šta je to danas, što će vam se uh, desiti ili što vam se desilo ili što vam se sprema. Uglavnom, krećemo naravno od ovna. Uh, posao uh, u firmi su vam uh, svi ološi, počev od vas zatim zdravlje, najlakše je plakati i ljubav, lepa žena se uglavnom zalepi za idiota, nažalost. Idemo na vagice, posao, preusmeravate krtice u komšino dvorište. Normalno, važna je strategija. Zdravlje, žvaćite lavandu, dobra je za zadah i ljubav, univerzum se obhodi prema vama kao vi prema pauku. Kad ga zviznete, papuča posao za bika. Kaže, probajte da zavrnete šefa, pa šta bude. Ako vam se posreći, posrećilo vam se. Zatim, zdravlje, bez šminke ste hladni i nedokučivi. I ljubav, lepi ste, a nervirate sebe zbog majmuna. No, no, to nikako ne radite. Idemo na škorpiju. Posao malagano, stižete sve, ne stižete ništa. Zdravlje, opili ste se, pa pretite po avlijama i ljubav pobegla od vas, ali vi sami od sebe nikako. E, posao za blizanca kaže samo da pobegnete negde na nedelju dana, zatim zdravlje, e, izrasli su vam nokti i to, i to vas mnogo nervira i ljubav uvek su vas impresionirale budale. Idemo na strelca. Posao hvata vas nesves dok e, kupite šljive. Na zdravlje, dođite sebi dok još imate kome. I ljubav bili ste dobri, ali kao ideja. Uh, posao za raka. Kaže, dođete, napravite glupost i odete. Zatim zdravlje, pijte čaj od cimeta i ljubav. Uh, najlepši vam je posle sedme vodke. <laughs> uh, jarac, posao, prebićete nekog. Uh, zdravlje, kosite dvorište radi razgibavanja kičme. I ljubav, happy end vam je u kafani. Lepo, Boga mi, svima je happy end u kafani. Uh, Lav, posao, uh, Na? ne treba vam posao za lava, kaže ne treba vam solarijum, najbolje pocrnite na terenu. Zatim zdravlje, morate češće da se napijate, ovako ne ide nikako i ljubav, umrećete ali poruku poslati nećete. Vodolija posao, odmor pre odmora vam vrlo godi. Zdravlje pravi džentlmen kod sebe uvek ima 2 kg šećera i ljubav na kakve ste glupe fore padali treba da vas bude sramota. Posao za devicu kaže na poslu se obavezno slikajte u ogledalu da bi svi vidjeli da imate iPhone. Zatim zdravlje, opala vam je u računljivost i ljubav. Vi biste se javili, ali vas ne zove. I za kraj ribe posao nećete raditi ništa. I zdravlje, od, ne zdravlje, otišli ste kod psihijatra, izvinili se što ste ga smorili. I ljubav dok vi dođete sebi, kod nje ste već zakasnili. Tako, dragi moji, to je bilo to. Nigde niste zakasnili, Biće će i repriza, naravno, kao što i sami znate, u pola 11 uveče. Ali do tada ostanite uz kanal regionalne V5, a mi se već vidimo sljedeće nedelje. I naravno ono što uvek pomenemo na kraju jesu naši sponzori i prijatelji. U pitanju je nameštaj Sunčeva dolina gdje kao što svaki put ponavljamo i kao što možete vidjeti na ovim fotografijama, možete pronaći idealne komade nameštaja, da li za vaš poslovni prostor ili vaš životni prostor i ono što jeste jako važno da je nameštaj od punog drveta i uvežen je iz Indije. Naravno, ostanite uz kanal Regionalne V5, a mi se vidimo već sutra.